No sos un bunker, Inek. Nuk ima vete arë bunker. 1 metër, 2 metër, 3 metër, 5 metër, 5 metër, 6 metër, 7 metër, 8 metër, 9 metër, 10 metër, 12 metër, 13 metër, 14 metër a bunker. Mogu biti 13 metër. Ovo ima komoda bunker. To je. Bunker jedan. Tam sad je vino, leti. Leti je tam sam. Et. Ma hodim, pa kadim pol jebenog dana. Da dođem do put. Ovak, ovdje. Ovak prije bio mali jedan bunker, jel? To je bio pravci bunker, jel? Sad, to je bunker. Ovo je ovdje. Bunker. Evo, pravi bunker. Da. Pa, tu mi je... Jesi kad su staču... Kad su... What the hell? Gdje koji? Hej! Ne ovdje kivalo u drugom bunkeru. Jebalište, eto je. Jedno piše jebalište. Jel to uka? Jel to uka? Umao to uka. Ovo je djekuje, kako djekuje? Ne, ja nešto toko. Ništa. Eno, još će jedan bunker. Ja, pošto je onaj mitar. Mogu li pustiti tu da u bunker? Bi vi kontinu meni... Hej! Ovaj bunker ima tam rupu. Vi je ovaj ljekoj. Eto ti. Ovo da. Bunker. Eto ti. Ovdje je... Ovdje je legalizovan. Legalizovan. A tam je jebolo tam. Ovo neki ahmet. Anyways. Eto. Ta na nam piše. Oni piše. Ona od jekoj. Ma idem gore. Kad im puta. Fucking onoga puta. What the hell? Pa,